Tri osobe povređene su u udesu koji se dogodio između putničkog i teretnog vozila, potvrdila je policijska uprava Zrenjanin za radio televiziju Santos. Saobraćajna nezgoda se dogodila na izlazu iz Zrenjanina prema Novom Sadu u jutarnjim časovima. Povređeni ljudi su završili u urgentnom centru kako bi se utvrdilo njihovo zdravstveno stanje i konstatovale povrede. Ispred Skupštine grada Zrenjanina danas je održan protest građana nezadovoljnih visinom i načinom obračuna daljinskog grejanja, koje im ispostavlja javno komunalno preduzeće Gradska toplana. Centar za zaštitu potrošača BG pre više od 6 mjeseci upoznali su nadležne u Skupštini grada o nelogičnosti pojedinih odluka vezanih za snabdevanje toplotnom energijom preko daljinskog grejanja, ali su njihovi zahtevi ostali bez odgovora. Zemljoradnička zadruga BG u prostorijama poljoprivredne stručne službe Zrenjanin prva je započela zimsku školu za poljoprivrednike. Naime, kooperanti ove zadruge izrazili su želju da se bliže upoznaju sa mogućnostima ulaganja u voćarstvo i povrtarstvo, koje je daleko isplativije od ratarstva. Ako je suditi po onome što se čulo na ovom skupu, a na kome su govorili savjetodavci iz poljoprivredne stručne službe, može se očekivati da već na proleće niknu rasadi maline i u Banatu. Inače, u srednjem Banatu pod voćnacima je oko 1200 hektara površine. U Republičkom parlamentu raspravlja se o novom zakonu o poljoprivredi koji će biti usklađen sa nekim evropskim pravima, počev od korišćenja IPARD fondova pa do nacionalnih laboratorija za ispitivanje kvaliteta hrane. Kada su u pitanju IPARD fondovi, značajno da će u idućoj godini naša zemlja biti u mogućnosti da iz ovih fondova iskoristi 175 miliona evra. Ti fondovi predviđaju da poljoprivrednik uloži sredstva u određene proizvodne potencijale, a potom državne komisije nadležne za IPARD fondove, kada utvrde da su ispunjeni svi uslovi, vrše povraćaj uloženih sredstava. U tradicionalnim akcijama Ispravno vozilo, bezbedno vozilo, koju je Automoto Savez Srbije organizovao zajedno sa Upravom saobraćajne policije MUP Republike Srbije i Asocijacijom tehničkih pregleda, u julu i novembru 2016. godini besplatno je pregledano preko 10.000 vozila širom Srbije. Prema obrađenim podacima iz novembarske akcije pokazalo se da od 5.000 pregledanih automobila 37% ima neku neispravnost. Nakon analize strukture kvarova neispravnih vozila, utvrđeno je da od pregledanih 34% ima problem sa kočnicama, 12% sa sistemom za upravljanje, a kod 31% vozila nije potpuno ispravna svetlosna signalizacija. U subotu 17. decembra u Avi parku bit će održana druga manifestacija humanitarnog karaktera Avivov izbor za najlepšu novogodišnju jelku Zrenjanina. Svaka institucija i kompanija svojim učešćem u ovoj manifestaciji trebalo bi da se priključi i akciji prikupljanja novogodišnjih paketića za decu, koji će biti uručeni Zrenjaninskom centru za socijalni rad, odnosno deci bez roditeljskog staranja. Sutra sunčano i hladno, maksimalna dnevna temperatura 2 stepena.